Privremeni organi u lokalnim samoupravama donose odluke o tekućim neodložnim poslovima da bi se budžet realizovao u skladu sa zakonom. Na današnjoj sednici privremenog organa grada Pirota doneta je odluka o utvrđivanju poreza na imovinu, a na osnovu prometa nepokretnosti u zonama grada. Tako se svake godine utvrđuje iznos osnovice poreza na imovinu, koji će, kaže predsjednik privremenog organa grada Pirota Vladan Vasić, biti uvećan iduće godine. Dakle, to je zakonska procedura i uzimaju se prosječne cene iz te zone. Ako u nekoj zoni nije bilo prometa, onda se uzima granična zona. Naprimjer, ako u četvrtoj zoni nije bilo prometa, uzima se prosječna cena prometa u trećoj zoni. I mi smo se trudili da vidimo da u okviru svih zakonskih mogućnosti dođe do minimalne povećanje poreza na imovinu i čuli ste u nekim slučajevima, kao što je promet stanova, a cena stanova je dosta porasla, će osnovica biti povećana za 8-9%, a gro toga gotovo sve osim povećanja cena stanova u ključnim zonama kao što su druga i treća će ostati na nivou od prošle godine. Na sednici su donete odluke o raspodeli sredstava iz tekuće budžetske rezerve koju je lokalna samouprava Pirota dobila od vlade Srbije. Doneta je i odluka o izmenjenom programu pošumljavanja. Dakle, samo da vas podsjetim da smo 2 miliona dinara doneli odluku da se vrši novo pošumljavanje, to 9532 sadnica bora na lokaciji Sarlah, 118 sadnica oko novog poligona na lokaciji Vašarište, 43 sadnice prema gradskoj bolnici i oko 450 novih sadnica na lokaciji prema Tigar Tiresu od tunela do petlje Pirot Zapad. Pored toga, usvojena je subvencija za gradski prevoz, novo od 5 milijuna dinara da ne bi došlo do povećanja cena što mesečnih, što pojedinačnih karata. Doneli smo i odluku o puštanju u proceduru strategije za bezbednost saobraćaja. Mislim da je Pirot dosta bezbedan grad u tom smislu. Članovi privremenog organa doneli su i rešenja o usvajanju liste korisnika za energetsku efikasnost. Za ove namene iz budžeta grada i Ministarstva rudarstva i energetike izdvojeno je 38 miliona dinara, a mere će koristiti 102 domaćinstva. Vasić ističe važnost postojanja sportskih klubova i udruženja. Na sednici privremenog organa doneta je odluka o isplati dodatnih sredstava fudbalskom klubu Jedinstvo u iznosu od 150 hiljada dinara, fudbalskom klubu Senjak 250 hiljada dinara i fudbalskom klubu Radnički milion dinara. Dva kluba, Jedinstvo i Senja, koji su u višem nivou takmičenja u odnosu na prošlu godinu, koji imaju dosta velike novčane probleme i sami znate da su sportske organizacije uvek veliki potrošači i bukvalno želimo da se brinemo o tome da sportske organizacije u Pirotu i finansijski dobro stoje, da okupljaju mlade ljude i da se mladi bave sportom, a ova tri kluba su danas pomognuto zato što su zaista u teškoj situaciji da bi prebrodili neke novčane probleme koji su u proteklom periodu stvoreni. Doneta je odluka o zaključenju ugovora između grada Pirota sa Tigrom AD o korišćenju prostorija u ulici Narodnih heroja, ove kompanije bez naknade. Usvojena je i odluka Upravnog odbora Muzeja Ponišavlje o raspisivanju i sprovođenju javnog konkursa za imenovanje direktora, a u zakonski predviđenom roku za raspisivanje koji je 60 dana od isteka mandata sadašnjem direktoru. Domu zdravlja Pirot biće dodeljena sredstva za angažovanje lekara specijaliste pedijatrije na određeno vreme na 3 meseca. Za ove namene iz gradskog budžeta izdvojeno je 550 hiljada dinara.